Kako mladi svojim aktivizmom mogu da doprinesu zajednici? Mladi su ključni kada je u pitanju zajednica. Oni kroz volonterizam i učešće u omladinskim i humanitarnim organizacijama direktno utiču na zajednicu. Oni u tim organizacijama mogu da iznose svoje probleme koje mladi kao populacija imaju. Takođe, samim tim što mogu da diskutuju o njima, oni direktno utiču na njihovo rješavanje. Mladi mogu da doprinesu u zajednici kroz svoje inovativne ideje i samim tim što su oni ta populacija koja je aktivna na društvenim mrežama, oni su ti koji podižu svijest o aktuelnim problemima u zajednici. Samim tim što učestvuju u rješavanju problema u zajednici, oni motivišu i druge mlade da se uključe i zato pozivam sve mlade da budu aktivni i da učestvuju u rješavanju njihovih problema jer mladi su nosioci promjene.